Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. U posjeti Bijelom polju danas je gospodin Parača, direktor Direkcije za saobraćaj Crne Gore, sa kolegama, pomoćnicima, sa svim ljudima koji su tokom ove godine u Bijelom polju otvorili značajna gradilišta u saradnji sa lokalnom upravom i koji su kao i uvijek doveli te poslove do kraja ili ih privode kraju uz završetak građevinske sezone koja evo je na samom isteku, jer za vikend već imamo najavu promjene i meteoroloških prilika. Trenutno se nalazimo na lokalitetu između Slijepča mosta i Rogovog krša, dakle projekat koji je označen kao izgradnja treće trake i rekonstrukcija puta od Slijepča mosta prema Lepencu, negdje u pograničnom dijelu između dvije opštine, pa je tu sa nama i gospodin Medović, predsjednik opštine Mojkovac. I današnji dan radni smo započeli sa sastankom na kome smo rezimirali sve ono što smo radili u ovoj godini. Nijesmo se mogli naravno ostaviti ni onoga što su možda najznačajnije teme kada je u pitanju bjelopoljska infrastruktura u protekloj deceniji, a to su dva najznačajnija projekta koja smo realizovali upravo sa ovom vladinom direkcijom, put od Slijepča mosta prema Pljevljima i posao obilaznice koji smo radili u saradnji sa Direkcijom za saobraćaj. Kažem, napravili rezime po pitanju tih projekata, mnogo manjih projekata koji su također bitni za građane Bijelog polja i dotakli se onoga što smo uradili u ovoj godini. U toku je završna faza realizacije raskrsnice u Rakonjama koja je svojevrsna kapija za našu obilaznicu. Završen posao ovdje na Slijepču mostu prema Rogovom kršu. Dva projekta koja su u ime ove direkcije obilježila ovu godinu kada je u pitanju Bijelo polje. Također, ozbiljna rekonstrukcija magistralnog puta N21 koja se za naredni period predviđa u još većem obimu i to sve od Ribarevina do prelaza magistralnog u Dobrakovu prema granici opštine sa opštinom Berane prema Podima i ovaj dio dakle koji će biti evo na neki način obilježen čini mi se i završetkom raskrsnice u Mojkovcu, o čemu će govoriti predsjednik opštine gospodin Medojević. Danas smo zajednički konstatovali na ovom zajedničkom sastanku da ono što se radi na magistralnom pravcu, odnosno na ovom dijelu Jadranske magistrale između Bijelog polja i Mojkovca, da je to u interesu ovog stanovništva i ono što je rekao kolega Žuris, da smo posebno zadovoljni da ove kritične tačke i ova dionica Jadranskog magistralnog puta koja je odnijela veliki broj života se u posljednje vrijeme mijenja na bolje i da imamo kvalitetnu saobraćajnicu. Zaista smo zadovoljni sa onim što je urađeno ovdje na ovom lokalitetu. Nas posebno raduje da rekonstrukcija raskrsnice iz pravca Bijelog polja na ulazu u Mojkovac ide planiranom dinamikom i da ćemo do kraja ove godine završiti taj posao. Posebno nas raduje i da radimo na regionalnom putu Mojkovac-Đurđević-Zatara, odnosno na sanaciji klizišta u Donjoj Dobrlovini. I ono što mene posebno raduje kao predsjednik opštine Mojkovac jeste da se projektuje treća traka u području Lepenca, a također i jedna kritična krivina na području Stevanovca gdje i Krsta, što je posebno značajno za bezbjednost saobraćaja u ovom dijelu Mojkovačke opštine i zaista u ovom prilikom želim da zahvalim Direkciji za saobraćaj na svemu uloženom i planiranom u ovom periodu na teritoriji naše opštine i svakako da je to nešto što treba nastaviti i zajednički konstatovati sa kolegom Žurićem da je Jadranski magistralni put je u mnogo boljem stanju u zadnje nekoliko godine i to posebno raduje sve stanovnike sjevera Crne Gore. Saobraćajnice u dužini od 2 km završen, u fazi smo tehničkog prijema i dobijanja upotrebne dozvole. Objekat je urađen u izuzetno kratkom vremenskom periodu, 2 mjeseca prije roka. Kao što znate, ljeto smo imali prekide saobraćaja sa velikim odronima. Čini mi se da smo to više nego uspješno sanirali i dobili jedan kvalitetan dio Jadranske magistrale u dužini od 2 km. Naša ideja je u direkciji, pored raskrsnice koju radimo u Rakonjama, radimo i raskrsnicu u Mojkovcu, također radimo i proširenje raskrsnice u Kolašinu, gdje se svraća prema Mateševu. Pokrenuli smo jednu veliku aktivnost što se tiče sjevera Crne Gore.
tačnije rečeno, želimo magistralne pravce, glavne magistralne pravce, koji kreću od granica, u prvom redu sa Srbijom, od Obrakova, pa onda do Ribarevine, isprojektovati i dobiti kvalitetne saobraćajnice. Također to radimo od Dračenovca pa prema Rožajama, od Rožaja do Berana, Poda i ponovo na Ribarevinu. Ovih dana se rade projekti od Ribarevine, znači nastavljamo od Ribarevine prema trećoj trakci Krstac, gdje ćemo uz put riješiti i više kritičnih tačaka koje su ozbiljno ugrožavale bezbjednost učesnika u saobraćaju. Rekonstrukcija podrazumijeva put kakav evo imate priliku da vidite ovdje, što znači ideja nam je da crnogorske puteve radimo kvalitetno, da dobijemo kvalitetne saobraćajnice koje će dugo, dugo služiti učesnicima u saobraćaju. Ono što bih htio reći, nismo zanemarili ni opštinu Pljevlja, tamo projektujemo također od granice putni pravac Pljevlja-Metaljka, Pljevlja-Mihajlovica, a nastavili smo i na teritoriji Beranske opštine, a onda i Pljevaljske, želimo izgraditi, nastaviti regionalni put koji će ići prema Kosanici, tačnije rečeno dobili smo izvođača radova poslije tenderske procedure, to je Crna Gora put, koja će vrlo brzo krenuti sa 12 km izgradnje tog puta. Dobili smo i projektanta za tih 6 km puta koji će se nastaviti prema Kosanici, što znači da ćemo imati jedan izuzetno kvalitetan put od Ljevalja do Sljepačnosti. Izvođača smo dobili na dosta putnih pravaca u Crnoj Gori, tako da se nadam da ćemo vrlo brzo dobijati izvođača na ovom putnom pravcu o kojemu sam vam do sada govorio. Znači, željeli bi da kompletnu magistralnu mrežu u nekoj perspektivi radimo na jedan izuzetno kvalitetan način, da putevi služe bar 10-15 godina ili više, što znači da poslije te rekonstrukcije dobijamo gotovo novu magistralnu mrežu. Gdje god možemo da to uradimo, radit ćemo treće trake, sanirat ćemo Kosine, sanirat ćemo tunele, mostove koji su na saobraćajnim pravcima. U suštini naš program se bazira na priči do 2018. godine. Težak je oko 120 miliona eura i on bi se znači odnosio na tih 220 km, u prvoj fazi 220 km rekonstrukcije magistralne mreže, 25 mostova, 35 tunela i one bi bile uvezane u već 150-160 km trećih traka i rekonstruisanih saobraćajnica. Tako da bi ova država već mogla 2018. godine imati blizu 400 km rekonstruisane magistralne mreže. Uz put se bavimo i regionalnom mrežom, također tim programom do 2018. godine predvidjeli smo rekonstrukciju 100-120 km regionalnih puteva.